Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Delegacija Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini NATO saopštila je da današnja odluka te organizacije da takozvana Skupština Kosova dobije status pridruženog člana predstavlja opasan presedan i da će time biti dodatno pogoršani uslovi za život Srba na Kosovu i Metohiji. Delegacija Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini NATO ističe da nije bila konsultovana tokom procesa donošenja ove odluke, a da rezultati glasanja pokazuju da nije bilo konsenzusa u okviru Parlamentarne skupštine NATO. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić održao je danas sastanak proširenog kolegijuma Direkcije policije, kojem su prisustvovali predstavnici rukovodstva Direkcije policije, načelnici uprava u sedištu, kao i načelnici područnih policijskih uprava. Pored njih sastanku su prisustvovali i sekretar ministarstva i pomoćnici ministra, saopštio je MUP. Dačić je sa saradnicima analizirao bezbednosnu situaciju u zemlji i regionu, kao i pitanja od značaja za funkcionisanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Nofar Energy postavio je danas u Adi kamen temeljac za najveću solarnu elektranu u Srbiji. Projekat je vredan 25 miliona evra, a procenjena godišnja proizvodnja električne energije je 33 miliona 150 hiljada kilovat sati, što okvirno zadovoljava potrebe snabdevanja više od 9 hiljada domaćinstava. Procena je da će ovaj vid proizvodnje obnovljive energije uticati na očuvanje životne sredine, smanjenje godišnje emisije ugljen dioksida, uštedi na gorivu, očuvanju šuma. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Ana Brnabić otvorila je konferenciju o podršci deci sa izuzetnim sposobnostima i poručila da parlament mora biti mesto koje će brinuti o svoj deci, da ima senzibilitet za talentovanu decu i da otvori mogućnost da se ona i dalje razvijaju, kao i da mnogo aktivnije uzme učešće jer, kako je naglasila, obrazovanje je jedna stvar na agendi Skupštine kojom ćemo se posebno baviti, pogotovo kada je reč o talentovanoj deci. Staropazovački trg Dr. Zoran Đinđić za vikend je bio preplavljen energijom, emocijom i plesom zahvaljujući drugom humanitarnom nastupu plesnog centra Dance Star Pazova. Plesni studio Dance Star i humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović prikupljali su na ovaj način sredstva za lečenje Veljka Savića iz Vojke. Igrači kažu da su pripreme trajale mesecima, publika je sa ushićenjem pratila svaki nastup, a trg je odjekivao aplauzima i uzvicima podrške. Mnogi posetioci su se priložili donaciji i izrazili zadovoljstvo što prisustvuju ovom događaju koji spaja umetnost i humanost. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u utorak 28. maja u periodu od 8 do 9 časova bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi u ulici Đure Domonji od ulice Mihala Babinke do brojeva 101 i 108. U nastavku kultura. 10 dečjih folklornih grupa iz opštine Stara Pazova juče je uspešno nastupilo na 62. muzičkom festivalu Dece Vojvodine u Vrbasu, osvojivši 5 zlatnih, 5 srebrnih priznanja, 2 specijalne nagrade i plasman na republičko takmičenje. Zlatna odličja su u mlađem uzrastu pripala Kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević iz Stare Pazove i društvu Slavko Gajin iz Vojke, koje će 8. juna nastupiti i na republičkoj smotri u Aranđelovcu. U starijem uzrastu zlatno odličje su osvojili grupa Staropazovačkog Radičevića, Društva Mladost i Sveti Sava iz Nove Pazove. Srebro je pripalo mlađoj i starijoj grupi Društva Branko Radičević iz Novih Banovaca, također starijim grupama Kulturno-umetničkog društva Izvor iz Starih Banovaca i Osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove, također mlađoj grupi Staropazovačkog društva Čmelik. Ovaj ansambl je poneo i specijalno priznanje za originalnost kostima, a koreograf Ružena Červenski specijalno priznanje za vidljivo uspešan pedagoški rad sa decom.
U okviru 29. kola Srpske lige Grupa Vojvodina jedinstvo je kod kuće igralo nerešeno sa borcem iz Šekaša 1-1. Omladinac je na svom terenu savladao Naftagas iz Elemira sa 3-1, dok je Podunavac poražen u Zrenjaninu od ekipe Radničkog sa 3-2. Jedinstvo je 14. na tabeli, Omladinac 5. dok je Podunavac na 10. mestu. U okviru 29. kola Vojvođanske lige Grupa Jug, Dunav je igrao nerešeno sa Slogom iz Temerina 2-2. Istim rezultatom završena je i utakmica u Novoj Pazovi između Radničkog i Hajduka iz Divoša, dok je Jadran u Beočinu slavio nad Cementom sa 1-2. Dunav je trenutno na 6. mestu tabele, Radnički na 11., dok je Jadran na 9. U okviru 28. kola Sremske lige, Sremac je u Vojki poražen od fudbalera Budućnosti iz Salaša Noćeskog sa 1-2 i trenutno zauzima 13. mesto na tabeli. Sutra pretežno sunčano, prema najavi prognostičara, jutarnja temperatura oko 12, a najviša dnevna do 26 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri. Doviđenja.